Specijalizovano tužilaštvo Kosova sa sedištem u Hagu usprotivilo se zahtevu odbrane nekadašnjeg komandanta OVK Hašima Tačija da mu se ukine pritvor, tvrdeći da je on podrivao sud, između ostalog navodeći i njegovo tajno pismo američkom državnom sekretaru Mikeu Pompeo. Tužilaštvo strahuje da bi Tači mogao i da pobegne jer mu preti doživotni zatvor. Tužilaštvo je u podnesku od 21. decembra, koji je javno objavljen, detaljno obrazložilo kako je Tači pokušavao da podriva rad specijalizovanih veća i tužilaštva na različite načine, detaljno navodeći i rizike od ukidanja pritvora. Tužilaštvo ističe da podnesci Tačijeve odbrane, u kojima se tvrdi da su njegova podrška, napori i doprinosi da se uspostavi taj sud, bili nesebični postupci štetni za njegovu političku karijeru. Zapravo ignorišu njegove napore koje je preduzimao radi podrivanja suda u poslednjih nekoliko godina, kada je optužnica postala ozbiljna pretnja, kasnije i stvarnost. Nedavno je, kako podseća tužilaštvo, Tači kao predsjednik takozvanog Kosova podneo predlog ustavnog amandmana koji bi razjasnio vremensku granicu rada suda, za koji je Ustavni sud takozvanog Kosova utvrdio da je neopravdan i da bi umanjio prava i slobode zagarantovane ustavom. Takvi koraci teško pokazuju podršku radu suda, ali još više govore u prilog kontrastu između Tačijevih javnih izjava podrške sudu i njegovih nejavnih manevara, navodi se u podnesku tužilaštva. Svoje tvrdnje tužilaštvo dalje ilustruje sljedećim primjerima. Prvi se tiče Tačijevog zvaničnog nejavnog pisma američkom državnom sekretaru Mikeu Pompeu, kojim je prošle godine tražio od njega da predloži ključne reforme u specijalizovanim većima, a koja su već bila usred podmakle krivične istrage protiv najviših pripadnika OVK. To, kako ističe tužilaštvo, nije jednostavan izraz legitimne zabrinutosti i Tačijeva podrška sudu, što je Pompeo jasno rekao u odgovoru. Drugi primjer koji navodi tužilaštvo dogodio se u jesen 2018. kada je Tači uputio privatni zahtjev nekome čiji je identitet redigovan, a zahtjev je bio momentalno odbijen. Ovi podaci mnogo više ukazuju na trenutnu namjeru i motive Tačija od njegove uloge u uspostavljanju specijalizovanih veća pre nekoliko godina, kada je to povisilo njegovu reputaciju kod međunarodnih partnera i kada su izgledi da će biti optužen u najboljem slučaju izgledali daleko, navelo je tužilaštvo. Također podsjeća i na to da je Tači posljednjeg dana na funkciji predsjednika 4. novembra dao pomilovanje optuženim članovima OVK Špresim Ukaju i Bekim Silaju, osuđenim za ratne zločine, što dodatno oslikava rizike. Posebno je ukazalo na to i dalje stoje razlozi za pritvor, jer postoji opasnost da će Tači pobeći kako bi izbjegao suđenje, da će nastaviti da ometa postupke pred specijalizovanim većima, uključujući uticanje na svedoke, žrtve ili saradnike. Razlog za pritvor je i ozbiljnost krivičnih djela za koja se tereti i činjenica da mu za to preti kazna doživotnog zatvora, kao i njegove lične karakteristike, prošlo ponašanje, sredina i uslovi u kojima živi, navelo je tužilaštvo.